Dragi učenici, dobrodošli u video lekcije iz matematike za drugi razred srednje škole. Ovo je drugi dio video lekcije o valjku. U lekciji računat ćemo oklošje i volumen valjka i primjenjivati izračun volumena u primjerima iz života. Ponovimo prvo formule za oklošje i volumen valjka. Neka nam je V visina valjka, a R polumjer osnovke valjka. Volumen valjka je umnožak površine baze valjka i visine valjka. Računamo ga po formuli V jednako je R na kvadrat pi puta malo V. Mreža valjka sastoji se od dva kruga i pravokutnika. Pa kada zbrojimo njihove površine, dobivamo formulu za oklošje valjka. O jednako je 2rπ što množi r plus v. Prvi primjer. Polumjer osnovke i visina uspravnog valjka odnose se kao 4 naprema 7. Ako je volumen valjka 1750 pi cm3, koliko je oklošje valjka? Poznat nam je odnos između polumjera osnovke i visine valjka. R naprema V je 4 naprema 7. Još nam je poznat i volumen valjka, a tražimo oklošje valjka. Kada je poznat odnos između dviju veličina, najbolje je uvesti u igru koeficijent k. R nam je 4k, a V je 7k. Gdje je k neki realni broj. Oklošje računamo po formuli O jednako je 2rπ što množi r plus v. U ovu formulu možemo uvrstiti r i v izražen preko k. 2 puta 4k puta π što množi 4k plus 7k i kada to sredimo, 8k puta π plus 11k, dobivamo da je oklošje valjka 88π što množi k na kvadrat. Još nam treba koeficijent k. Do koeficijenta k možemo doći preko druge poznate veličine, volumena valjka. Volumen računamo po formuli r na kvadrat π puta malo v. Visina. Isto tako sad u formulu za volumen uvrstimo r i v izraženi pomoću k. Dobivamo da je volumen 112 pi puta k na treću. Ali volumen nam je zadan. Znači 112 pi puta k na treću je 1750 pi. Sada u ovoj formuli možemo skratiti pi i sve podijeliti sa 112 i dobivamo da je k na treću 1750 kroz 112, kada se to skrati dobiva se 125 kroz 8. Još izvadimo treći korijen. I k je 5 polovina, odnosno 2,5. Sada kad znamo k, možemo jednostavno u onu formulu koju smo dobili prije za oklošje uvrstiti taj k, znači 88π puta 2,5 kvadrat, i za oklošje dobivamo 550π centimetara kvadrat. Do oklošja smo mogli doći i na drugi način, znači kad smo izračunali k, možemo izračunati r i v i uvrstiti to u formulu za oklošje i dobiti oklošje valjka 550 pi centimetara kvadratnih. Primjer 2. Opseg inoks bačve za čuvanje maslinovog ulja je 264 cm.
a visina bačve bez postolja je 125 cm. Koliko litara ulja ima u bačvi ako se razina ulja nalazi 50 cm od vrha bačve? Znači, tražimo količinu ulja u bačvi, ona nam predstavlja volumen bačve, odnosno volumen valjka, zato što je naša bačva u obliku valjka. Zadan nam je opseg bačve. Opseg je opseg kruga koji je u bazi valjka, znači to je 2 rpi. Znamo, 2 rpi je 264 cm. Imamo još i visinu bačve, ali razina ulja je 50 cm od vrha bačve. Znači nama za visinu našeg valjka kojem tražimo volumen treba visina stupca ulja u bačvi, a to je 125 minus 50 jednako 75 cm. Znači trebamo izračunati volumen iz opsega bačve. Naći ćemo polumjer baze valjka. 2 rpi je 264, r dobivam tako da 264 podijelim sa 2pi i r je 42,02 cm, a visina je, od prije znamo, 75 cm. Sada trebamo izračunati volumen. Pitanje nam glasi koliko litara ulja ima u bačvi. Naše veličine su izražene centimetrima, ali jedna litra je 1 decimetar kubni. Pa nam je onda za račun najjednostavnije sve veličine odmah izraziti u decimetrima. Tako će nam odmah rješenje biti u decimetrima kubnim, odnosno litrama. Znači, polumjer baze valjka je 4,2 decimetra, a visina stupca ulja je 7,5 decimetara. Volumen je r na kvadrat pi puta v, uvrstimo naše veličine unutra i kada to sredimo i izračunamo, dobivamo da je volumen valjka 415,63 decimetra kubne. Decimetar kubni je isto što je litra, znači u bačvi ima 415,63 litara ulja. Da smo sve ipak računali u centimetrima, onda bi račun izgledao ovako. Za volumen dobili bismo 415.632,7 centimetara kubnih. No sada trebamo znati kakvi su vezi centimetri kubni sa litrama. Znači, jedan decimetar kubni ima 1000 centimetara kubnih. Prisjetimo se, jedan decimetar ima 10 centimetara, a ako se radi o decimetru kubnom, to je kocka duljine 10, širine 10, visine 10, znači 1000 centimetara kubnih. Pa ovaj rezultat koji smo dobili treba podijeliti sa 1000, znači 415.632 cm kubna je 415,63 cm kubna, odnosno u bačvi je 415,63 litara ulja. Primjer 3. Bakrena žica promjera 1 mm namotana je u svitak mase 1400 grama. Koliko metara žice ima u svitku? Gustoća bakra je 8,96 grama po centimetru kubnom. Gustoća se definira kao omjer mase i volumena. Žica je zapravo dugačak valjak, a duljina žice nam u tom slučaju predstavlja visinu valjka.
Visinu valjka možemo izračunati ako znamo površinu baze i volumen. Površinu baze nam u ovom primjeru predstavlja presjek žice, površina presjeka žice. A iz gustoće možemo izračunati volumen, jer imamo poznatu masu žice. Znači, to nam je sada plan za rješavanje zadatka. Iz gustoće i mase izračunat ćemo volumen, iz promjera žice ćemo izračunati površinu presjeka i iz volumena i površine presjeka baze dobit ćemo duljinu žice, odnosno visinu valjka. Računamo prvo volumen žice. Poznato je da je masa žice 1400 grama i gustoća bakra 8,96 grama po centimetru kubnom. Gustoća je omjer mase i volumena. Znači da je volumen omjer mase i gustoće. Uvrstimo u ovu formulu poznate podatke. Volumen je 1400 kroz 8,96. Dobivamo da je volumen žice 156,25 cm3. Izračunali smo volumen, sad nam još treba površina presjeka žice. Promjer žice je 1 mm. Znači da je polumjer žice pola milimetra. Opet, sve veličine su nam izražene u centimetrima, pa je najbolje da se i taj polumjer izrazimo u centimetrima, znači R je 0,05 centimetara. Presjek žice je krug, površinu kruga računamo po formuli R na kvadrat pi i dobivamo da je površina presjeka pi kroz 400 centimetara kvadrat. Taj broj možemo izračunati kao decimalni broj, ali tako ćemo dalje s njim računati, pa nam je možda jednostavnije da ostane zapisano ovako. Sad smo izračunali površinu presjeka i volumen, pa izračunajmo visinu valjka, odnosno duljinu žice. Volumen računamo kao baza puta visina, pa je visina volumen podijeljen sa bazom. Znači, visinu ćemo dobiti tako da 156,25 podijelimo sa pi kroz 400. Kada to sredimo, dobivamo da je visina valjka, odnosno duljina žice, 19.894 cm, odnosno 198,94 metra, jer nam je zgodnije onda duljinu žice izraziti u metrima. Primjer 4. Osni presjek kosog valjka je rob sa stranicom duljine 5 cm i kutom 50 stupnjeva. Koliki je volumen valjka? Znači, u ovom zadatku imamo kosi valjak, njegov presjek je romb. Romb je geometrijski lik koji ima sve četiri stranice jednakih duljina, a kutevi mu nisu pravi. Znači, to je paralelogram sa sve četiri stranice jednakih duljina. Budući da su sve stranice jednakih duljina, onda ako stranicu romba označimo sa A, tada nam je polumjer baze pola od A, znači ovo je stranica romba, a ovo je pola od A, znači R je 2,5 cm. Kut između tih dviju stranica romba je 50 stupnjeva. Iz R možemo izračunati površinu baze, za visinu, za volumen valjka treba nam još i visina valjka. Visina valjka je udaljenost između ravnina u kojima leže baze valjka. Znači, tu visinu valjka ćemo dobiti ako povučemo okomicu, recimo iz vrha C na ravninu baze, i dobili smo jedan pravokutan trokut. Hipotenuza u tom trokutu je stranica A,
poznat nam je kod beta, a tražimo katetu V. Znači, tražimo trigonometrijski omjer koji povezuje kut, nasuprotnu katetu i hipotenuzu. To je sinus kuta. Znači, sinus beta je V kroz A. Uvrstimo, nama treba visina, znači visina je A puta sinus beta. I uvrstimo naše veličine i dobivamo da je visina kosog valjka 3,83 cm. I sada možemo izračunati volumen. Volumen je R na kvadrat pi puta V, znači 2,5 na kvadrat puta pi puta 3,83. I volumen je, kad se to izračuna, dobiva se 75,2 cm3. Volumen valjka je 75,2 cm3. Primjer 5. U kocki brida 10 cm izbušena je rupa oblika valjka promjera 4 cm, kao na slici. Izračunaj volumen i oplošje tako nastaloga tijela. Označimo brid kocke sa A, on je 10 cm. Promjer valjka je 4 cm, znači da nam je polumjer baze valjka R 2 cm. Trebamo naći za početak volumen ovako nastaloga tijela. Znači, volumen ćemo očito izračunati tako da od volumena kocke oduzmemo volumen valjka. Volumen kocke računamo po formuli a na treću, a volumen valjka po formuli r na kvadrat pi puta v. Naš valjak ima polumjer 2 cm, a njegova visina jednaka je duljini brida kocke, znači 10 cm. Volumen kocke je 1000 cm3, a volumen valjka 2 na kvadrat puta pi puta 10, 40 pi cm kubnih. Odnosno, uvrstit ćemo pi, za pi njegovu vrijednost i dobivamo 125,66 cm kubnih. Volumen tijela dobivamo tako da oduzmemo ove dvije vrijednosti. Znači, volumen ovog tijela je 874,33 cm3. Još trebamo izračunati oplošje tako nastalog tijela. Znači, za oplošje uzet ćemo oplošje kocke, ali očito od njega treba oduzeti ove dvije rupe koje imamo ovdje naprijed. Znači, dvije površine kruga. Ali, s ovim bušenjem rupe dobili smo jednu novu površinu koju moramo pribrojiti. Znači, ova unutrašnjost, to je plašt našeg valjka, to je nova površina koju moramo pribrojiti oplošju tijela. Znači, oplošje ovog tijela i oplošje kocke umanjeno za dvije površine kruga, ali uvećano za površinu plašta valjka. Oplošje kocke računamo po formuli 6a na kvadrat, znači 6 kvadrata, i kad uvrstimo ovih 10 cm, dobivamo da je to 600 cm kvadratnih. Površina kruga r na kvadrat pi, znači 4pi, a plašt valjka je pravokutnik, čija je jedna stranica opseg kruga, znači 2rpi, druga visina. 2rpi, to nam je 2 puta 2 puta pi, 4pi, a visina smo rekli da je 10 kao stranica A, znači 40pi cm kvadratni. Sada te vrijednosti uvrstimo u ovu gornju formulu. Dobivamo da je oplošje tijela 600 plus 48pi, odnosno 750,8 cm kvadratnih. Znači, oplošje ovog tijela je 750,8 cm kvadratnih.
Evo nas na kraju današnje video lekcije. Na ovom linku, odnosno QR kodu, možete naći nekoliko zadataka za vježbanje vezanih uz valjak, a više o valjku možete pogledati u temi rotacijska tijela na edutoriju. Do sljedeće video lekcije, doviđenja!